grosnog ponedjeljnog jutra, 19. rujna, krenuli smo prema dragoj nam susjednoj Sloveniji i predivnom planinskom biseru Bovec. Razlog odlaska probrane družine učenika katoličke gimnazije u gradić okružen predivnim Julijskim Alpama je bio upoznavanje povijesnog konteksta Europe u krvavom ratu te praksanje naših sposobnosti govorenja stranih jezika, kao i sklapanje zajedničke budućnosti Europljana. Razlog više je bio obilježavanje 100. obljetnice bitke na Soči. Iako nismo znali gdje točno idemo, za ono što nas očekuje bili smo dobro pripremljeni. Kud idemo? U Bovec. Prvoga dana uslijedilo je predstavljanje škola koje su odlično odradile učenica Margareta Ferić i Lana Dukanović, pošto je naša vrsna Njemica, Karla Zapalac, bila spriječena radi minorne ozljede. U ovom projektu su također sudjelovali i njemačka gimnazija iz Obersulma i škofijska gimnazija iz Vipave. Potom smo imali priliku za međusobno upoznavanje uz rafting na rijeci Soči. Spuštajući se dolinom Soče, doživjeli smo neponovljive prizore sklada veličanstvene prirode. Oni odvažni skočili su u modro-zelenu rijeku koja je okovana prelijepom netaknutom prirodom i donekle spoznali svoje granice te prebrodili strahove. Prvi pa nezaboravan dan. Od hrvatske realnosti do prelijepe alpske idile. Evo što o raftingu i prelijepim Slovenkama imaju reći naši učenici Herceg i Prevošek. Na Soči bilo mi je jako zanimljivo i zabavno, posebice mi se dojmio rafting i što sam upoznao nove ljude, nadam se da će biti češće ovakvih susreta. Slovenke su vrlo zabavne osobe, vole se družiti te smo na neki način pronašli zajednički jezik sa njima, a u samoj Soči naučili smo puno novih stvari, upoznali nove ljude te u svemu bilo jako lijepo. Blizina Alpa pružila nam je mogućnost planinarenja, što smo iskoristili sljedećeg dana u jedinstvenim lokalitetima. Prvi na repertoaru bio je muzej Prvog svjetskog rata u Kobaridu, koji uglavnom prikazuje strategiju ratovanja tadašnjih talijanskih i austro-ugarskih linija. Uz odličnog vodiča i animacije tadašnjih krvavih bitaka te najvećeg vojnog sukoba na slovenskom teritoriju, spoznali smo dio tih krvlju obojnih bitaka koje su obilježile taj dio povijesti. Proživljene doživljaje prezentirali smo i dokumentirali u obliku plakata, a dan zaključili slovenskom večerom. Zanimljivo je kako su Slovenci od tako male zemlje iskoristili tako puno. Svaki kutak je pomno uređen i ukrašen težnjom za zemljom prepuno sportskim aktivnostima te kulturološko-povijesnim i umjetničkim ustanovama. Prava mala uređena zemlja. Treći dan smo u skladnu panoramu Alpi i jutarnjih zraka krenuli u muzej na otvorenom pod nazivom Ravelnik, gdje se može vidjeti cjelokupni sustav u kojem su živjeli talijanski vojnici tijekom Prvog svjetskog rata. Hej! Grüß Gott! Schnell! Papiere bitte! Keine Papiere! In Gefängnis! 3 Tage stricken hier! In diese Stollen, ja?
In Ordnung. Morate biti tužni, to što se ne... Aber alleine. Alleine. Vrijeme nam je skratio zanimljivi vodič poliglot koji je govorio i marširao na 3 različita jezika, predstavljajući 3 naroda koji su ratovali na tim područjima. Ostatak dana proveli smo kroz razne prezentacije za koje su bili zaduženi. Tea Domitrović i Marija Pranjić s temom europske povijesti, Belgium, France and Italy and that community aimed to... Ante Herceg i Margareta Perić s često spomenutim HDI-om, Slovenija is, for example, 8th place, Italy on 17 and Croatia on 24. Juraj Prevolšek s prezentacijom Kamo vodi put mira u Europi i popularni Brexit, te Valentina Bunjevac i Bruno Čiček s temom prezentacije Problem imigranata u Europi. Uz sve naše intelektualce nastupili su i kolege Njemci i Slovenci sa svojim prezentacijama. Evo što profesorica njemačkog i engleskog jezika Ivana Arambašić, po čim se vodstvom ovaj projekt provodio, ima reći o cjelokupnom dojmu kojeg smo ostavili na nju kroz naš rad tih 4 dana. Mi smo ovdje već 3. dan u gradu Bovecu, u Sloveniji, u dolini rijeke Soče. Družimo se 3 različita naroda, Njemci, Slovenci i Hrvati. Lijepo nam je, imamo različite aktivnosti, zabavljamo se, ali isto tako i učimo. Ovdje u dolini rijeke Soče događala su se krvava zbivanja tijekom Prvog svjetskog rata, o čemu učimo ovih dana. A danas pokušavamo objediniti naše iskustva i zajednički nastupiti prema budućnosti u miru i nadamo se da će se to i ostvariti. Kao profesorici engleskog i njemačkog jezika posebno mi je drago što učenici ovih dana imaju priliku u praksi iskoristiti svoje znanje, opustiti se i u svakom slučaju napredovati na jezičnoj, na ljudskoj, ali naravno i na duhovnoj razini. Red za večeru je bio na nama, Hrvatima, pa smo svoje prijatelje iz njemačke i slovenske škole počastili slasnim slavonskim čobancem uz koji nitko nije ostao gladan. Nažalost, naš kolega vegetarijanac Čiček je propustio tu večeru. Poslije dominiranja u svim segmentima u kojima je naša škola sudjelovala, evo što su naši kolege profesori iz Njemačke imali reći o općenitom pridonosu naše škole u ovom memorijalnom projektu. Pozdrav Hrvatska. Pozdrav Hrvatska. Wir sind 2 Lehrer aus Deutschland. Wir kommen aus Obersulm vom evangelischen Paul-Distelblatt-Gymnasium. Das ist mein Kollege Alexander Aheit. Mein Name ist Björn Burgert. Wir unterrichten beide die Fächer Sport, Erdkunde und Deutsch an einem privaten Gymnasium. Genau, das war die Vorstellung von uns. Und wir sind hier in Slowenien, in Bovec, weil wir ein Versöhnungsprojekt organisiert haben, wofür wir auch euch, also eine Schule aus Kroatien und eine Schule aus Slowenien eingeladen haben, um uns hier eine Woche zu treffen, um hier in der Region die Überbleibsel des Ersten Weltkriegs anzuschauen, die Freilichtmuseen, um die Geschichte, die 100 Jahre alte Geschichte anzuschauen und um danach in die Zukunft Europas zu schauen und die aktuellen Probleme zu besprechen und zu diskutieren, wie es mit Europa weitergehen kann. Und dafür haben wir eben auch die Schulen aus Kroatien und Slowenien dazu eingeladen, um eben einen internationalen Austausch zum Thema Völkerverständigung hier zusammenführen zu können. Wir hatten gerade eben fantastische Präsentationen auf Englisch und wir waren uns vorher auch nicht sicher, was uns erwarten wird, aber wir sind wirklich sehr positiv überrascht, wie gut es klappt. Wie gut sich alle Schulen, alle Beteiligten vorbereitet haben und auch über das sehr hohe Niveau und über den sehr hohen Informationsgehalt. Genau, also bisher sind wir sehr zufrieden und es ist eine sehr schöne Woche. Posljednji dan bio je rezerviran za sve naše dojmove, pozitivne i negativne reakcije, šetnju kroz Bovec, a većinom za odmaranje i međusobno druženje u zajednički roštilj na kraju dana za koji su zaslužni Karla Zapalac, Juraj Prevolšek i pecmajstor Mirko Filipović. Kolega Čiček je nažalost ponovno propustio tu slasnu večeru. Prvo smo bili
presenečeni in tudi počaščeni, da so nas šola iz Nemčije povabila k tem projektu. Že prej smo sodelovali z kar nekaj šolami iz Nemčije v okviru projekta Europeans for Peace, z šolo iz Leutkircha in z dvema šolama z Berlinoma z različnimi temami. Tokrat je bila tema v Posočju je bila Prva svetovna vojna. Se mi zdi pomembno, da mladi poznajo zgodovino, lastno zgodovino, tudi to, kar se je morda dogajalo drugje, s tem bolj cenijo ali pa razumejo to, kar se okrog njih dogaja danes in morda bomo nekaj skupaj dosegli, da se grozote vojn nikoli več ne bodo ponavljale. Na kraju, bilo bi lijepo spomenuti našu snimateljsku i fotografsku ekipu predvođenu Markom Gelenčirom i Mirkom Filipovićem, koja je budno zabilježila svaki trenutak ove divne prigode, te profesoricu Milenu Škodu, koja nije mogla sudjelovati iako je inicijator ovog projekta. Za sve znanstvene i teme ozbiljnog karaktera ne smijemo zaboraviti ni odličnu atmosferu koja nas je pratila kroz ovaj izvrstan projekt. Mogu ja biti na televiziji. Pa šta reći? Kome? Daj, tu gasi.